Nisam kriv. Nisam majke mi. Đile, veruj mi. Ovoga mi krsta da Bog da mi oči ispale nisam. Je kriv. Taj je kriv. Marinkoviću, nešto ste hteli? Je li teli, što bi rekli oni u reklamu? Učini mi se da ste nešto teli. Imate T. Struju do 11 časova neće imati do Šumarica, ali je snabdevenost električnom energijom u ostalim delovima grada u redu, javljaju iz Elektrošumadije. Izvodovo da kažu da neće biti problema kada je snabdevanje vodom u pitanju. Iz žitoprodukta i mlekare Mladost kažu da su osnovne životne namirnice hleb, mleko i mlečni proizvodi već u prodavnicama i da u ustaljenim količinama za vikend. U gradu na prigradskim i međugradskim relacijama se obraća uobičajen broj autobusa, a vikend redom vožnje saopštili su iz autosaobraćaja. Nastavljajući tradicionalnu saradnju sa izdavačkim kućama sa prostora EKS Jugoslavije, biblioteka Vuk Karadžić ugostila je novosadske svetove. Prema poslednjim merenjima o upućivanju hitne pomoći Saveznoj Republici Jugoslaviji, gost samita sutra će biti i jugoslovenski predsednik Slobodan. Oprostite, Vojislav Koštunica. Hroniku ćemo završiti predom važnijih događaja. U Kragujevačkom SUP-u su zadovoljni odzivom građana u akciji legalizacije i predaje oružja. Skupština grada smanjila takse za letnje bašte vlasnicima koji su prijavili rad. Redovan tromesečni popis u apotekama 3. do 3. aprila. U naselju... Vreme sutra, sunčano i toplije. Gledali ste Hroniku televizije Kragujevac u 22 sata. Laku noć! Programu 7, evo, osvrćemo se na neke aktuelne gradske teme. Naime, Kragujevačka pošta juče ipak radila, iako su najavili u sindikatu, dakle, pošte, da će od 12 do 13 časova biti organizovan štrajk upozorenja. Zajednički štrajkački odbor pošte saopštio je da su rukovodioci organizovali minimum rada uz napomenu da će svi koji ne budu to ispoštovali biti likvidirani. Evidentirani. Dok direktor zahteva da se ispoštuje minimum rada, sindikat smatra da je to razbijanje štrajka. Pa da pogledamo šta je naša ekipa. Uglavnom se svi bave odlaganjem, odlukom predsjednice Skupštine Nataše Mićić da se odlože raspisivanje predsjedničkih izbora. Evo, u Podgorici politika piše Ustav pa izbori, rekla je vršilac dužnosti predsjednika Srbije Nataša Mićić. I evo, posle ove lagane muzičke numere, mi nastavljamo dalje sa programom televizije Kragujevac u 7. Ukoliko možda planirate da izađete... Ponovit ću samo još jednom da su kolovozi vlažni i mestimično sa poledicom. Međutim, i niskogradnje iz javno-komunalnog preduzeća Niskogradnja kaže da su... Do kraja januara znaće se da li će privrednim subjektima u Kragujevcu biti odobrena sredstva iz programa UNIDO, Jugoslavija centra i Fonda za finansiranje povećanja zaposlenosti u privredno nerazvijenim područjima, izjavio je za drugu boju Radio Kragujevca član gradske vlade Milenko Turanjanin. Do sada je evidentirano 30 firmi koje su spremne da zaposle izbegla i raseljena lica, što će biti preduslov za dobijanje kredita. Ukoliko sredstva budu odobrena Kragujevcu, maksimum kredita po preduzeću biće 1.000.000 maraka, sa kamatom od 4% godišnje, uz grejs period od 1 do 2 godine i rok vraćanja od 10 godina. Pravo da konkurišu za kredite imaće svi privredni subjekti registrovani u ovdašnjem privrednom sudu.
Kragujevac do kraja godine treba da dobije trolejbuski prevoz, što će sa 20 autobusa koje će Skupština grada obezbediti putem donacija poboljšati gradski prevoz. Dobili uslove za normalan i zdrav život. U opštini Lapovo pre dve decenije sakupljen je mesni samodoprinos za izgradnju bazena, ali ovaj objekat ni do danas nije završen. Zahvaljujući inicijativi privatnika, meštani ove opštine će se ipak ovog leta kupati u bazenu. Glavni vodovod. Programi zvaničnih institucija kulture sve više ustupaju prostor sadržajima u organizaciji alternativnih grupa. Na publiku u pristojnom broju koji pravda održavanje manifestacije i jedan i drugi mogu da računaju samo u slučaju da se prilagode vremenskim prilikama. Za zagrevanje čak postoji i dokazi da se koristi ono što inače ne bi smelo i deo grada gde je najveća koncentracija praktično i iz drugih zona i iz drugih delova se da će se upoznati sa svojim pravima. Dobar dan, program u dva televizije Kragujevac, tačno je 14 sati i 3 minuta. U našem studiju danas moj kolega Đorđe Lazović, koji će vam na samom početku u programu u dva. Pardon, ja se izvinjam, kod nas je u studiju danas veoma vesela situacija i onako smo prednovogodišnji raspoloženi. Zamolit ću režiju da na samom početku ovog izdanja program u dva raspoloži i vas jednim dobrim spotom. Rezultatom poražene od ekipe Vršca. Letnje računjanje vremena počelo je noćas kada su časovnici pomereni na 1 sat unapred. I prognoza vremena. Jedna vest iz Kurtule. U Kragujevcu su izložbom pod nazivom Puls Izraela. Dobro večer. Gledate Hroniku televizije Kragujevac u 22 sata. Vojni sud u Beogradu potvrdio je da su danas oslobođeni potpredsednik vlade Srbije Momčilo Perišić, potpukovnik Miodrag Sekulić i Vladan Vlajković, jer je istražni sudija nakon njihovog ispitivanja zaključio da nema zakonskih osnova da im se u ovoj fazi postupka odredi. U 13. kolu prvenstva Jugoslavije poraženi su danas u Beogradu od ekipe Beopetrola rezultatom 89 prema 72. Njihov je bez vetra. Bio je ovo jutarnji program. Naredno se zakazujemo vam naredno viđenje za sutra u 8 sati. Crne Gore, Mijeluđ, u Beogradu razgovarati sa jugoslovenskim predsednikom Vojislavom Koštunicom i budućim premijerom Srbije Zoranom Đinđićom, pišu podgoričke vijesti. Dobroveče, ovo je termin rezervisan za predstavljanje odborničkih kandidata u Skupštini grada Kragujevca iz izborne jedinice 75 Grošnica.